Predsjednik Srpske Milorad Dodik poručuje Američkoj ambasadi u Bosni i Hercegovini da će Republika Srpska usvojiti zakon o nevladinim organizacijama i da njihovo saopštenje to neće sprečiti. Američki ambasador se ponaša kao predsjednik političke partije, kaže Dodik. Inače, on pripada onoj generaciji koja je vaspitana na nasilju američkom koji je ovdje vladao poslije odmah nakon građanskog rata u Bosni i Hercegovini. Bio je asistent Holbrook i mnogim drugim koji su ovdje vrata otvarali nogama i mislili da je to tako moguće danas. U svakom slučaju je zaista, evo, za Ameriku nekorektno da jedan takav primitivac predstavlja jednu tako moćnu zemlju. Očigledno da je ta vrsta neke potrebe da stalno nešto nameću, apsolutno se zadržava, ali vremena se mijenja, naravno. Ja ću reći samo da smo taj isti zakon mi bili predložili 18. godine u debati da to nije prošlo, a Rusija je donijela 20. godine, znači 2 godine nakon naše inicijative, on sad tvrdi kako mi kao našto narodno ruski zakon prepisujemo. Ne, prepisujemo i namjerno hoćemo da prepišemo američki zakon. Dodik je ocjenio da je cinizam, licemjerje i politička pokvarnost tvrdnja da zakon Sjedinjenih Američkih Država ne mogu da koriste druge zemlje. Zna se da su njihove mnoge organizacije finansirale ovdje i političke procese i politička događanja. Zna se da, a nikada zato nije bilo evidentirano, zna se da je potrebno da se to uradi i mi samo želimo da to učinimo kao što je to nekim drugim praksama. Zašto njih to tako boli, nemam pojma, ali moraju da računaju da ćemo to uraditi. Govoreći o nacrtu zakona o izmjenama i dopuna krivičnog zakonika Srpske, kojim se između ostalog uvodi odredba za uvredu i klevetu, Dodik je rekao da iza ovog nacrta ne stoji namjera progona i da će svako mišljenje biti razmotreno kroz javnu raspravu. Očigledno da je kod njih strah ogroman, jer oni ne mogu drugačije da egzistiraju, nego da iznose samo laži koje apsolutno vrijeđaju ljudi. Ja mislim da je važnije zaštiti onaj čovjeka koji je bespravno, lažno, klevetan, nego dozvoliti nekom da slobodno kleveće. Mislim, sad ispade ovdje da neki koji to štite one koji kleveću i lažu. Dakle, evo, ajde vi predložite to. Ajde vidim kako vi mislite da treba da se uradi. Predsjednik Srpske kaže da vlast u Srpskoj ne želi i neće da presuđuje, da ovim zakonskim nacrtom nije predviđena kazna zatvora, nego samo novčana kazna, te da sve mora da bude dokazano na sudu. Zato što su se provukle neke bitange, koji sad hoće čitavu zajednicu da stave u svoju odbranu, mi smo izgubili kriterije, čak izgubili neko poštovanje za one prave novinare koji se bave svojim poslom iz čisto profesionalnih i drugih razloga. Samo zato što svak čeka šta će ta bitanga da kaže i ništa drugo nije važno. I svi su, i neki medijske kuće čak, forsiraju svoje poslovanje na tom. Dobro, on će i dalje raditi, nikakav problem nije. Juče sam čak od nekih vaših kolega čuo da jedan kaže, sve to u redu, to sve postoji u Evropskoj uniji, ali tam postoji onaj sudije, znate. Evo, sudije kontrolišu Amerikanci, pa neko on to uradi. Veći dio zajednica kontroliše međunarodne zajednice. Svi znamo ovdje. Svi znamo. Znate, američki ambasador neki dan prije 2 dana Avazu kaže ima korumpirani sudija, ima ovih, ali ima i oni kojima mi dobro radimo. Što ti imaš rad sa sudijama i tužiocima ovdje? Ko si ti više? Šta? Da bi gurao da podmeću, da podižu krivične prijave vrijeme predizborne kampanje. Eto šta on radi. Vidimo da je Republika Srpska ponovo izložena žestokim pritiscima, kao i da je po ko zna koji put žrtva antisrpske propagande prema kojoj je sve što Srbi rade uvijek označeno kao loše, samo zato što razmišlja o uvođenju 2 nova zakona koja su u isključivoj nadležnosti Srpske, kaže delegat u klubu Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Radovan Kovačević. Vidjeli smo da se juče prvo oglasila ambasada Sjedinjenih Američkih Država u Sarajevu, da je potom uslijedilo saopštenje State Departmenta, a da se na kraju oglasila i direktorka USAID-a Samantha Power. Ne smijemo da zaboravimo da je Samantha Power inače za vrijeme građanskog rata u Bosni i Hercegovini bila ratni izvještač iz Sarajeva, koja je bila jedna od glavnih promotera te jednostrane, lažne, propagandne priče o ratu u Bosni i Hercegovini, gdje su samo Srbi zločinci, a gdje su žrtve samo isključivo Bošnjaci. Kovačević dodaje da je očigledno da od te jednostrane, lažne, propagandne mantre ne mogu da odustanu ni danas, te da samo iz te perspektive gledaju na sva dešavanja u Srpskoj i Bosni i Hercegovini. Ono što posebno vrijeđa u svim ovim
saopštenjima jeste da Republika Srpska planira da uvodi bilo kakve ruske zakone. Dakle, to nije na dnevnom redu, niti će biti na dnevnom redu. Ono što jeste na dnevnom redu i zbog čega posebno zabrinjavaju ovakvi komentari iz američkih institucija i zbog čega smatramo posebno licemjernim, jeste što je na dnevnom redu kopiranje jednog američkog zakona, i to u bukvalnom smislu da samo tamo gdje piše Sjedinjene Američke Države promijenimo i stavimo Republika Srpska. Prema njegovim riječima, to će doprinijeti transparentnosti, objektivnosti i profesionalizaciji ukupnih odnosa i odnosa civilnog društva i svih onih koji djeluju u Republici Srpskoj.